U okviru projekta Zdravlje invalida rada, specijalisti Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika obići će i pregledati 500 invalida rada koji žive u selima nadomak Niša, a koji su radili u nekadašnjim velikim industrijskim postrojenjima. Na osnovu rezultata bit će sagledano da li su rizični uslovi rada uticali na pogoršanje njihovog zdravlja. Zato što mnoge štetnosti na kojima ljudi rade, kao što su zračenje, kao što su hemijske štetnosti, deluju i posle ekspozicije od 10, 15, 20 i 30 godina, zato što deluju na DNK, molekulu ćeliji čoveka, izazivaju mutacije i mogu da dovedu do pojave profesionalnog karcinoma. Za ovu vrstu kontrole svaki pregledani dobit će svoj zdravstveni karton, a ukoliko budu konstatovane patološke promjene, bit će poslati na dalje lečenje. Biće analiziran i njihov socijalni status kako bi se utvrdilo da li im je potrebna i socijalna zaštita. Jedan od ciljeva jeste i da se u zakonu predvidi da nadležne zdravstvene ustanove obavljaju redovne preglede ljudi i tokom njihove invalidske penzije. Da se oni javljaju, ali da ih mi pozivamo, zapravo da stvorimo bazu podataka takvu, ne samo invalidi rada, nego uopšte ljudi koji odu u penziju, radili su na rizičnim radnim mestima. Kada odu u penziju, idu ponovo na preglede, ali na te ciljane preglede. Partneri na projektu jesu Udruženje invalida rada grada Niša i Udruženje Životna snaga. Prvenstveno idemo na rubna područja, da obiđemo tamo gde lekarska pomoć teže dolazi, i obilazimo još ljude koji su napušteni, kojima treba sve. Grad Niš jeste prva lokalna samouprava koja finansira ovakav projekat i to sa 5 miliona dinara. Grad u ovakve projekte ulazi jer ima mogućnosti, jer ima stabilne finansije, ima sredstava koja izdvaja upravo za ove namene za koje vidimo da daju rezultate i da mogu dati rezultate. Na kraju krajeva, to je naša odgovornost. To je naša odgovornost prema građanima Niša, prema onima kojima je potrebna podrška, prema onima kojima je potrebna pomoć ili oni koji očekuju podršku i pomoć u svakom smislu od grada. Rezultati projekta, čiji je cilj i poboljšanje uslova rada na rizičnim radnim mestima, bit će saopšteni i na Kongresu zdravstvenih radnika koji će biti održan u Nišu. Ideja jeste da se ovakav vid preventivnih zdravstvenih pregleda, dok se ne regulišu nekim aktom, organizuju i u gradskoj sredini, za što će, prema obećanju gradonačelnika, Niš svake naredne godine izdvajati sve više novca.